Tokom svojih 40 godina rada, muzička škola Stevan Mokranjac je nesumnjivo ostvarila velike pedagoške rezultate koje prema svim svojim kriterijuma uveliko prevazilaze granice naše zemlje. O tome govori i knjiga pod naslovom 40 godina rada muzičke škole u Vranju, o kojoj ćete imati priliku da čujete na prezentaciji koja sledi. Inspirisana sadržajem naše male monografije o 40-godišnjem radu škole, želela bih da izrazim veliku zahvalnost prema svim bivšim direktorima, nastavnicima i radnicima škole koji su doprinili tome da muzička škola Stevan Mokranjac od svog osnivanja bude kamen temeljac kulturno-umetničkog života našeg malog grada. Potrudit ćemo se da tako ostane i u budućnosti.